Svečanim polaganjem venaca na spomenik vojnicima Crvene armije palim u borbi za oslobođenje Bele crkve i na spomenik žrtvama fašizma u gradskom parku i ove godine je obeležen 1. oktobar, dan oslobođenja Bele crkve. 1. oktobra 1944. godine vojska Crvene armije u sadejstvu sa partizanskim jedinicama ušla je u Belu crkvu. Naša varoš bila je prvo oslobođena teritorija u Vojvodini, koja je od aprila 1941. godine bila pod fašističkom okupacijom nemačke vojske i njenih saveznika. U znak sećanja na ovaj dan vence su položili predstavnici vojske Srbije. Kapetan prve klase Srđan Srdanović, zastavnik Gabor Kočiš i stariji vodnik prve klase Bojan Talaja. Predsjednica opštine Bela crkva Violeta Simić i predsjednik Skupštine opštine Bela crkva Marijan Aleksić, predstavnik ambasade Ruske federacije u Beogradu Mihajl Generalov, predstavnici Srpskog odeljenja Međunarodnog fonda duhovnog jedinstva naroda, Koordinacionog saveta ruskih sunarodnika u Srbiji, Udruženja ruskih kadeta, predstavnici Subnora opštine Bela crkva i grada Vršca, Društva srpsko-ruskog prijateljstva, opštinska organizacija Crvenog krsta Bela crkva, profesori i učenici tehničke škole Sava Munćan. Današnji dan nas obavezuje da se sećamo mnogobrojnih žrtava koje su ostavile neizbrisiv trag u borbi sa fašizmom i opominje da se ovakvi sukobi koji su doneli velike patnje, razaranja i stradanja više nikada ne ponove. Dan oslobođenja opštine Bela crkva svečano je obeležen u Kruševcu polaganjem venaca na obnovljenom spomeniku vojnicima palim za slobodu u Drugom svetskom ratu. 1. oktobra 1944. godine u Jugoslaviju su kroz Kruševcu ušli borci 3. ukrajinskog fronta Crvene armije, koji su u sadejstvu sa jedinicama Jugoslovenske armije borili sa okupatorskom nemačkom vojskom. Odneli su pobedu dugo očekivanu. U borbama na području Jugoslavije poginulo je oko 8.000 pripadnika Crvene armije. U Kruševcu ih je stradalo 11, jedan oficir, jedan podoficir i devetorica vojnika. Svečano su sahranjeni na seoskom groblju uz prisustvo oficira Crvene armije. Meštani Kruševca, Narodni front i Savez boraca Kruševca podigli su nadgrobne spomenike palim borcima za večno pamćenje i poštovanje prošlosti, ali i za simbolični podsjetnik za smer budućnosti, stalni poziv na mir, saradnju između naroda i razvijanje vrlina i zajednica u slobodi.